Valja i ulagati u maketarstvo, jer koncentracija i preciznost, to je odlika svakog ko se bavi upravo pomenutim maketarstvom. Ukoliko vi volite makete, sutra se zaputite ka Pokrajinskom zavodu za zaštitu prirode u Radničkoj ulici. Tamo se od 8 sati organizuje takmičenje maketara. Više o ovom događaju čućemo od Milovana Bajagića iz Maketarskog kluba Novi Sad. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro dakle, jutro, bolje vas našao. 25. mart, prostorije Pokrajinskog zavoda za zaštitu prirode. Zašto baš tamo organizujete ovaj veliki skup? Pa pazite, mi imamo već dobro jutro pre svega i gledaocima. Ujedno ih pozivam da dođu sutra na maketarsku izložbu i takmičenje, najavili ste gde. Mi imamo dugogodišnju saradnju sa Pokrajinskim zavodom za zaštitu prirode, to je s Prirodnjačkim muzejom. Tokom noći muzeja ranije smo izlagali tu makete i prethodno takmičenje nam je bilo u istim prostorijama, tako da nastavljamo jednostavnu saradnju sa Prirodnjačkim muzejom. Koje makete će moći da vide posetioci u subotu? Šta je tematika? Pa znate kako... Je ovo što vidimo mi ispred nas? Pa između ostalog. Maketarstvo je jako širok hobi. I tu imate različite kategorije i bukvalno sve što vidite možete od njega napraviti maketu. E sad postoje plastične, drvene ili metalne makete ili kombinovane. Uglavnom zašto smo se mi specijalizovali, to su plastične makete. Moći ćemo da vidimo, uglavnom će to biti 70 do 80% će biti vojne tematike, mada će biti science fiction, bit će svega, tako da kažem. E sad, tu imamo dve posebne kategorije, pošto smo mi to takmičenje napravili, zove se Dunav 1255. Dali smo 1255 zato što je Novi Sad na 1255. plovnom kilometru Dunava. A datum smo odabrali zato što je, nažalost, taj datum u našoj istoriji zabeležen povodom godišnjice NATO bombardovanja. Prvi, ovo je inače četvrta međunarodna izložba i takmičenje. Biće dve, pošto svako takmičenje imamo posebne neke kategorije, ovdje će biti dve posebne kategorije. To će, ove godine smo odabrali da to budu ratovi na Bliskom istoku od 1945. zaključno sa današnjim danom. I druga je komandant Aleksandar Berić, koja je naša tradicionalna kategorija posvećena seni na legendarnog komandanta koji je junački poginuo 1945. Rečna flotila, da, poznajemo tu priču. Ko će biti gosti Novog Sada u subotu na ovom velikom skupu? Pa, pored domaćih klubova sa kojim imamo saradnju, bit će klubovi iz Slovačke, Češke, Rumunije, Mađarske, Bugarske. Pošto smo mi tokom godina od kojih postojimo, na 7 entuzijasta, bukvalno smo proputovali celu Evropu i takmičili se po celoj Evropi. Najavljene su iz pomenutih, da kažemo, država su gosti, najavili su nam se da će doći, da će se takmičiti. Inače, bila je i online prijava do sinoć u ponoć i prijavljeno je više stotina maketa za sad, tako da će biti dosta interesantno. Šta je najzahtjevnije napraviti? Jel postoji neki rang? Pa znate kako, sve zavisi od maketara i od makete. Postoje različite razmere maketa. Ovo što vidite na stolu, to su uglavnom u razmeri 1.35 ova vozila. I šta je sad od ovoga bilo najteže napraviti? Ja bih rekla ovaj brod. Je li bilo teško? Pa, ko pravi brodove, njemu je uvek najteže brodove praviti. Ko pravi vozila, ko pravi mešano, zavisi. Naprimjer, iz mog ličnog iskustva teže napraviti bilo koje vozilo od ovog broda. Oklopno vozilo teže? Da. Zbog čega? Oklopna vozila je teže praviti zbog vederinga. To je posebna tehnika. Znači, vi dobijate... Šta znači, da? To sam htio sad da vam objasnim. Vi kad kupujete maketu, vi kupujete ovako jednu plastičnu maketu u kojoj se nalazi materijal. Tu se nalazi, znači, pored plastike, evo, na primjer, ovo je maketa aviona F-35-a. Dobro. On bi trebalo da, na kraju bi trebalo da izgleda ovako. Da. A dobijete ga, naravno, u dijelovima. Dobije se, naravno, u dijelovima se dobije. Dobije se velika sastavnica, dobiju se dekali, dobiju se čak i metalni delovi, gumeni delovi itd. Prva faza koju maketar pristupa, to je sastavljanje po sastavnici. Tačnije ne, prva faza je proučavanje. Jer čovjek proučava prvo maketa, kakva je istorijat te makete, napravi plan kako će da napravi da izgleda taj avion sa kojim oznakama i šta god. Zatim pristupa sastavljanju makete. Posle sastavljanja makete farba se primerom, posle primera farbom adekvatnom spram sastavnici ili kojom odluči. E, posle toga nastupa washing i weathering. To su posebne tehnike u kojima se dodaju posebni detalji kao što su prašina, rđa, oštećenja i tako dalje. Da izgleda autentično. Tako da je to jedan dugoročni, da kažemo, dugoročna vrsta projekta.
jer jedna maketa zahteva nekoliko desetina sati rada. Šta je interesantno kod ovog hobija, to je izuzetno edukativan hobi. Mi smo godinama držali radionicu u Radničkom univerzitetu, nažalost više nemamo prostorije, besplatno za decu. I kroz ovaj hobi deca razvijaju ne samo strpljenje, nego uče se i engleskom jeziku, istoriji, tehničkoj kulturi i tako dalje. I preciznosti, preciznosti pre svega. Naravno, da. U sklopu strpljenja toga, da kažemo. Tako da pokušali smo na taj način i da decu odvojimo malo, da im približimo ovaj lepi hobi i da ih odvojimo malo od mobilnih telefona i kompjutera. Pa evo, nadamo se da će to evo, da neko da čuje, pa što da ne, da ponovo zaživete radionice u Novom Sadu, ali evo prilike da evo, u subotu deca dođu i pogledaju sve ove makete. Hoće li, evo rekli ste, treba čak i 10 sati da se sklopi ovako jedna maketa. Hoće li biti prilike u subotu da bar neke početne, za sve nas maketare, amatere, da nešto sklopimo? Će biti mogućnosti ili samo da gledamo ove gotove modele? Pa znate kako, uglavnom ćete gledati samo gotove. Samo gotove. Ali dotad su bile radne tačke koje smo organizovali, gde je jedan iskusni maketar, odgovara na pitanja posetilaca i sklapa maketu, tako da kažem. I kakve su pitanja, šta kažu? Šta najviše? Pa raznovrsnih imate, ali verujte, najinteresantnije, najpametnije pitanje, mogu da kažem, postavljaju deca. Pa naravno, naravno, zato što njih to najviše interesuje. Evo, za sve njih, dakle, subota, Radnička ulica. Ovo je hobi od 7 do 107 godina. Naprimjer, jezgro našeg kluba čini nas 7 entuzijasta i bukvalno sve radimo od organizacije takmičenjima, bukvalno sve radimo u svom trošku. Znači, državu smo reprezentovali dostojno, jer svaki čovjek van svoje države, ambasador svoje države, a mi smo bili dobri ambasadori, tako da kažem. Kako da? I osvojili smo, mogu da kažem, pregršt medalja u poslednjih deceniju i pol. Čitave Evrope. Čekamo vas ponovo sa nekom novom medaljom, a naravno u subotu pozivamo sve novosađane da dođu u prostorije Pokrajinskog zavoda za zaštitu prirode u Radničkoj ulici. Već ujutro od 8 sati ste tamo. Da. Hvala vam puno na gostovanju i naravno hvala vama što ste me čekamo vas ponovo sa nekom lepom pričom o maketama. Hvala vam. Hvala.